Okej. Okay. Sada znaš učešće u Ligi šampiona, jel to ostavljeno za 2016. godine? Mislim da pokušat ćemo, prvo moramo da budemo prvi, to je osnovno, jer bez obzira na razliku u bodovima, objektivno, kao ozbiljan klub, ne smijemo da se opuštamo i onog momenta kad matematički budemo prvi, onda možemo da pravimo neki plan. Hvala. Okay. Hvala. Samo još jedno, jeste pratili dešavanje u suprotnom taboru, došlo do promjene trenera u Partizanu? Ne, pratio sam dešavanje u Borcu iz Čačka. Pošto to je naš najozbiljniji protivnik. Doviđenja.